United grupa koja posluje u 7 zemalja u regionu u duhu solidarnosti zbog borbe sa virusom COVID-19 doniraće medicinsku opremu i novac u ukupnoj vrednosti od 3 miliona dolara. Za Srbiju je namijenjeno 1 milion dolara. Pored novčane donacije od 220 hiljada dolara, naručeno je 8800 najkvalitetnijih kompleta testova za virus, 11 medicinskih ventilatora, odnosno hirurških respiratora, 250 hiljada maski, 440 toplomera i 7000 zaštitnih naočara u vrednosti od 800 hiljada dolara. Celokupna medicinska oprema naručena je i plaćena još 15. marta, a na organizaciji isporuke koja počinje ove nedelje United grupa je radila sa vladama u regionu. U danima u kojima je svima potrebna hrabrost i podrška, United grupa želi da pomogne da svi zajedno što pre prebrodimo jednu od najvećih svetskih zdravstvenih kriza i da olakša medicinskim radnicima obavljanje posla, a građanima omogući dodatnu sigurnost. U okviru United grupe u Srbiji posluju SBB, United Cloud, United Media sa televizijskim kanalima N1, Nova S, Sport Klub, Grand, Peekaboo, Vavum, Cinemania, Lovi Ribolov, IDJ, Brains sa portalom Nova RS i marketing agencijama Kast Media i Direct Media. Zbog epidemije koja je uslovila ostanak građana kod kuće, United grupa već je otključala TV kanale na svojim platformama u celom regionu za koje je dobila dozvole, uverena da je bitno da svi budemo solidarni i da je svaka podrška građanima u celom regionu važna. United grupa je vodeći provider telekomunikacionih i medijskih usluga u jugoistočnoj Evropi. Kao deo vodeće međunarodne investicione kompanije BC Partners posluje u Srbiji, Sloveniji, Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori, Severnoj Makedoniji i Bugarskoj.